Srpski član predsjedništva Bosne i Hercegovine Milorad Dodik izjavio je da čak i Dejtonski mirovni sporazum o građanski rat u Bosni i Hercegovini okarakterisan kao tragičan sukob u regionu i nema niko osim Bakira Izetbegovića da ne zna da su u Bosni i Hercegovini 90. godina ratovali narodi koji su pre rata živjeli tu, neki do duše pojačani dobrovoljcima iz islamskih zemalja. Pričom o agresiji na Bosnu i Hercegovinu, a gledajući u Srbiju izmišljanjem etničkih čišćenja i genocida širom Bosne i Hercegovine, Bakir Izetbegović pokušava da povrati politički uticaj koje je SDA izgubila i to igrajući na kartu žrtve i spoljnih neprijatelja Srbije i Hrvatske. Istakao je Dodik komentarišiću Izetbegovićevu izjavu da ne treba izjednačavati strane u prošlom ratu i da ga ne treba zvati nekim nesretnim sukobom, jer je to bila, kako kaže, agresija na Bosnu i Hercegovinu, te da je srpski svet drugo ime za veliku Srbiju, piše Srpska info. On je konstatovao da je takvim narativom i takvim odnosima prema najvažnijim susjedima Izetbegović najviše štete nanosi upravo muslimanima, bošnjacima, koji su i u ratu i u miru bili najveće žrtve svog rukovodstva. Dodik je istakao da je posljednji popis u Bosni i Hercegovini koji je friziran da se zadovolje zahtjevi bošnjaka pokazao nešto što bi u Sarajevu uporno da sakriju. U Republici Srpskoj živi više od 15% nesrba, a u Federaciji Bosne i Hercegovine Srbi su na nivou statističke greške. Jasno je onda i ko je izvršio etničko čišćenje i koji narod je očišćen iz Federacije Bosne i Hercegovine. Nisam hteo juče da reagujem na Izetbegovićeve neistine i konstrukcije iz poštovanja činjenice da muslimani slave Bajram, ali vidim da Izetbegoviću nije smetalo da na svoj praznik napadne Srbe, Republiku Srpsku i Srbiju. U ratu su to činili na pravoslavne praznike, ostavljajući krvave tragove od Kravice preko Bradine do Sarajeva, rekao je Dodik.